Poruka koju je rahmetli predsjednik uputio svima nama jeste da mi kao Bošnjaci sa islamskim identitetom imamo svoje mjesto u Evropi i imamo svoje mjesto među zapadnom civilizacijom, jer upravo i to je blagodat Evrope kao zajednice naroda, različitih religija i različitih kultura. Alija Izetbegović tokom svog života Bošnjacima je ostavio u emanet jednu važnu stvar. Ostavio je u emanet Stranku demokratske akcije. Stranku demokratske akcije kao mjesto i instituciju preko koje mi kao Bošnjaci moramo izboriti sva svoja prava. Slijedeći ideologiju rahmetli Alije Izetbegovića, mi na tom putu i dalje istrajavamo i od tog puta nećemo odustati. Ono što je posebno važno jeste da ideologija koja nas sve zajedno veže, od Bihaća do Rožaja, dakle, duž cijele Bosne i Hercegovine i cijelog Sandžaka, jeste da ideja i misija Alije Izetbegovića živi u našim srcima i živi u našim domovima. Ukoliko slijedite put Alije Izetbegovića, slijedite put sredine, slijedite put istine, slijedite put ljubavi. Samo na tim osnovama mi možemo da razmišljamo o našem prosperitetu i samo na tim osnovama možemo da gradimo zdravo društvo u koje ima mjesta za sve bez obzira na vjeru, rasu i naciju ili političko opredeljenje.